Razvoj muzičke notacije na istoku, koji je suštinski započeo sa prvim tumačenjima Balasija i Jereja krajem 17. veka, utvrđen je kasnije jednostavnijim grafičkim beleženjem Jovana Trapezunskog. U drugoj polovini 18. veka, Petar Peloponeski je, nastavljajući trud Jovana Trapezunskog, izumeo jedan još prostiji i analitičniji sistem zapisivanja muzike, koji je poslužio kao osnova za pronalazak novog muzičkog grafičkog sistema, jednostavnog, metodičnog i potvrđenog u predanju. Zasluga za pronalazak i uvođenje u praksu ovog novog muzičkog sistema pripada takozvanoj trojici učitelja, Hrisantu Madickom, Grigoriju Protopsaltu i Hurmuziju Hartofilaksu. Arhimandrit Hrisant Madicki, kasnije mitropolit Pruski, bio je učenik Petra Vizantijskog. Njegov najveći doprinos crkvenoj muzici bio je pronalazak novog muzičkog sistema, takozvanog novog metoda, koji je on izložio u svom kapitalnom delu Velika teorija muzike. Ovo delo napisano je između 1811. i 1814. godine. Sačuvan je prepis iz 1816. godine, dok je prvo štampano izdanje nastalo znatno kasnije, 1832. godine. Za novi metod, Hrisant je odmah dobio podršku Vaseljenske patrijaršije u Carigradu. Novi muzički sistem izučavao se i predavao u obnovljenoj trećoj patrijaršijskoj muzičkoj školi, koja je započela sa radom 1815. godine i trajala je do 1821. U ovoj školi Hrisant je predavao teoriju istočne crkvene muzike, dok su njegovi najbliži saradnici Grigorije i Hurmuzije držali praktični deo nastave. Za kratko vreme koliko je ova škola trajala, Grigorije i Hurmuzije uspeli su da prevedu sa stare na novu notaciju skoro sve poznate kompozicije tradicionalnog crkvenog muzičkog repertoara. Grigorije, drugi od trojice učitelja, bio je lampadarije jedno kratko vreme, od 1819. godine pa do svoje smrti 1821. protopsalt Velike crkve u Carigradu. Bio je učenik Petra Vizantijskog i Georgija Kritskog. Dao je doprinos na mnogim poljima crkvene muzike, u razvijanju pojačke umetnosti, tumačenju i prevođenju notacije, prepisivanju, komponovanju. Dopunio je i kodifikovao irmologiju Katavasije i Anastasimatar Petra Peloponeskog, kao i njegove sedmične herujimske pesme, Otpustite netropare, Prokimene, Sjedalne strasne sedmice, Izobrazitene psalme i drugo. Kasnije je komponovao i zahtevnije matime, kao što su Velike herujimske pesme, Nedeljne i praznične pričasne pesme, Izobrazitene psalme i drugo. Među njegovim muzičkim delima nalaze se i kompozicije pesama svetovne muzike, kao što je bila praksa i kod drugih poznatih crkvenih muzičara, poput Hurmuzija Hartofilaksa i pre njega Petra Peloponeskog. Oh!
Hurmuzije Georgiju iz Halke bio je hartofilaks ili arhivar Velike crkve, pojac u različitim carigradskim crkvama i učitelj pojanja zajedno sa Grigorijem u Trećoj patrijaršijskoj muzičkoj školi. Njegovi učitelji muzike bili su Georgije Kritski i Jakov Protopsalt. Preveo je na novu notaciju skoro sve crkvene muzičke knjige, kao i gotovo sve crkvene kompozicije koje su se sačuvale u predanju od pre pada Carigrada pa sve do njegove epohe. Najznačajnija njegova izdanja su poznata Riznica Cvetosabranja, Irmologija Katavasija Petra Peloponeskog, Zbirka podobnih Manuila Protopsalta, Novi Anastasimatar i poznata antologija pesama svetovne muzike Evterpa. Zajedno sa Grigorijem dopunio je Irmologiju Katavasija i Anastasimatar Petra Peloponeskog. Osim toga komponovao je i doksastar na stihovne stihire po ugledu na doksastar Jakova Protopsalta. Među njegove najznačajnije kompozicije spadaju još i Blažen muž u osmom glasu, Anihsandarija, nedeljne i sedmične heruvimske pesme, praznične pričasne pesme, izobrazitelni psalmi i drugo. Na teorijskom polju utvrdio je pravila novog muzičkog pravopisa i dopunio Hrisantovo delo Uvod u teoriju i praksu crkvene muzike. Muzički metod i inovacije doveli su do određenih reakcija. Na teorijskom polju glavni oponenti novom metodu bili su Vasilije Stefanidis i apostol Konstas, dok su u pojačkoj praksi to bili Grigorijev prethodnik Manuil Protopsalt i njegov naslednik Konstantin Protopsalt, koji su pojali po starom metodu. Međutim, uz podršku Vaseljenske patrijaršije i pogotovo štampanjem novih muzičkih izdanja u Bukureštu 1820. godine od strane Petra Efeskog, učenika Trojice učitelja, i u Parizu 1821. godine od strane Tamirisa, novi muzički sistem je definitivno preovladao i time je i okončana dugogodišnja istorija rukopisnih muzičkih knjiga.